Zašto je u budžetu opštine Prijepolje u prošloj godini ostalo nepotrošeno 109 miliona dinara? Suficit je posljedica lošeg planiranja investicija, od kojih neke nisu ni započete, a dobar deo ugovorenih nije u potpunosti realizovan. Više od polovine ženskih aktivističkih grupa doživjelo je nasilje na internetu. Podaci su istraživanja organizacija One World Platform i Alternativnog centra za devojke iz Kruševca. Na humanitarnoj akciji ispred Doma kulture u Prijepolju prikupljena sredstva za lečenje 11-godišnje Amine Mulaganović. Opština Prijepolje, nakon što je poništila prvi, ponovo raspisala konkurs za finansiranje i sufinansiranje programa udruženja čija je oblast delovanja pomoć osobama sa invaliditetom. U petak pretežno sunčano vrijeme sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 28 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. U prošloj godini ukupna primanja i prihodi sa prenetim neutrošenim sredstvima u budžetu opštine Prijepolje iznosila su 1.020.588.000 dinara. Rashodi su za 109.222.000 bili manji. Suficit je posljedica toga što deo planiranih investicija u 2018. godini, koje su ugovorene, nisu u potpunosti realizovane. O tome će raspravljati odbornici i odbornice na sednici zakazanoj za 26. jun u okviru razmatranja predloga odluke o završnom računu budžeta opštine Prijepolje za 2018. godinu. Najveće odstupanje od izvršenja budžeta u 2018. godini bilo je kod programa upravljanja saobraćajnom infrastrukturom, gde nije utrošeno blizu 164 miliona dinara. Kao glavni problem navodi se kašnjenje u potpisivanju ugovora rekonstrukcije puta za Seljašnicu u iznosu od 112 miliona dinara. Ukupno ostvareni prihodi u prošloj godini bez prenetih sredstava iznosila su 911 365 hiljada dinara. Više od polovinu ostvarenih prihoda čine sredstva sa nivoa Republike 53,7%. Druga značajna stavka u prihodima su porez na dohodak i kapitalne dobitke sa učešćem od 31,3%. Manje od planiranih potrošeno je sredstava za rad Skupštine opštine, predsjednika opštine, opštinskog veća, opštinske uprave. Niko od njih nije potrošio više od 80% planiranih sredstava. Više od 90% potrošeno je sredstava namijenjenih za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. Sredstva za osnovno obrazovanje su manje ostvarena za blizu 16 miliona dinara zbog kašnjenja izrade projektne dokumentacije za osnovnu školu Vladimir Perić Valter radi realizacije projekta rekonstrukcije škole i izgradnje bazena i neuspjelog tendera za izgradnju osnovne škole u Dušmanićima. Rodno zasnovano nasilje na internetu je u porastu. Rezultati su istraživanja organizacija One World Platform i Alternativnog centra za devojke iz Kruševca, koje je pokazalo da je više od polovine ženskih aktivističkih grupa doživjelo online nasilje, a da su dominantni vidovi nasilja uznemiravanje, nasilni komentari i ucene. Na osnovu odgovora iz online upitnika koji je kao ciljnu grupu imao aktivistkinje i aktiviste iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Crne Gore, neki od najčešće dokumentovanih slučajeva su online uhođenje, uznemiravanje, video nadzor, kao i neovlaštena upotreba i manipulacija ličnim sadržajima, poput slika, video snimaka i slično, te ucenjivanje istim, krađa identiteta i slično. Veliki problem predstavlja nedovoljna informisanost žrtava o tome šta je digitalno nasilje, koji su oblici, koje institucije su odgovorne za reagovanje i procesuiranje ovakvih slučajeva i kako zaustaviti online uznemiravanje. Sa druge strane, policija i institucije sve četiri zemlje nemaju adekvatne mere da pruže potpunu zaštitu, jer zakoni ne mogu dovoljno brzo da prate razvoj tehnologije. Organizacije posebno upozoravaju na činjenicu da online nasilje nije dovoljno poznato, kao ni priznato u našem društvu, da mu se ne pridaje adekvatna pažnja kao nasilju koje se dešava u fizičkom prostoru. Ispitanici i ispitanice smatraju da su individualno kao i organizacijski bili mete napada zbog javnih istupanja vezanih za ženska prava, zbog političkih stavova i ličnih karakteristika. U najvećem broju slučajeva počinitelji napada su nepoznate osobe, odnosno profili pod pseudonimom.
U zaključku istraživanja koje su tokom 2018. godine sprovele organizacije One World Platform i Alternativni centar za devojke uz finansijsku podršku OAK i TRAG fondacije, ističe se da bi procenat rodno zasnovanog online nasilja mogao da se smanji definisanjem i prepoznavanjem ovog oblika nasilja u zakonskim okvirima, što bi obezbedilo jasne nadležnosti postupanja i odgovornosti od strane institucija. Humanitarna akcija pod sloganom Zajedno možemo mnogo u cilju prikupljanja pomoći za lečenje Amine Mulaganović okupila je brojne Prijepoljce i Prijepoljke. 11-godišnja Amina Mulaganović boluje od teške neuromuskularne bolesti, spinalne mišićne atrofije tipa 2. Zbog visokih troškova stalne nege i lečenja, Amini i njenoj porodici neophodna je podrška. Amina zahtjeva bukvalno 24-časovnu negu. Jedan roditelj zaista ne može sam, zato što ni psihički, ja ni fizički. Tako da smo i ja i supruga aktivni u Aminoj brizi i njezi 24 sata, baš bukvalno. Znači, čak i spavanje dijelimo na pola. Oboje ste nezaposleni? Da, naravno, jer nemamo vremena da radimo neki drugi posao kad smo posvećeni Amini. Ako bi neko od nas, primjer da je ja, kao što sam ranije radio, onda bi veće opterećenje bilo za drugog roditelja, za suprugu u ovom slučaju, tako da može izvjesno vreme, ali zaista stalno to su veliki problemi. Amina Mulaganović je učenica 4. razreda osnovne škole Vladimir Perić Valter. Za Aminu Mulaganović, moju učenicu, mogu da kažem samo reči hvale. Amina je jako očuvano, intelektualno očuvano dete. Iz srpskog nije postala jela pesmica koju ona nije mogla da nauči. Iz matematike ne postoji i ne reši zadatak za nju. Pozivam sve ljude dobre volje u našem gradu koji su mogućnostima da pomognu porodici Mulaganović. Zavadi, da se zahvali svim djeci i uvijek na ovom danu. Hvala puno, od srca. Humanitarnu akciju Zajedno možemo mnogo realizovala je Kancelarija za mlade opštine Prijepolje u saradnji sa tehničkom školom. Potrudili smo se da tekstilna struka sašije nešto od suvenira koje smo bili u mogućnosti. Sav materijal, repromaterijal smo dobili od privredne kompanije Konik, znači dobili smo materijal. Naš rad, učenici modni krojači, prvo 4 odjeljenje je učestvovalo u izradi suvenira. Od srca smo zaista svi radili i vidjet ćemo danas kako će to da protekne. Znači svaki dinar koji se da za suvenire, bit će uložen za Aminu. Svi koji nisu bili u mogućnosti da prisustvuju akciji, podršku Amini i njenoj porodici mogu pružiti uplatom na dinarski ili devizni žiro račun na ime Mulaganović Azra sa naznakom za Aminu. Opština Prijepolje, nakon što je poništila prvi, ponovo je raspisala konkurs za finansiranje i sufinansiranje programa udruženja, čija je oblast djelovanja pomoć osobama sa invaliditetom. Planirani iznos sredstava je 700.000 dinara. Pravo učešća u raspodjeli sredstava iz budžeta opštine imaju udruženja koja su registrovana na teritoriji opštine Prijepolje, odnosno imaju sedište ili ogranak na ovom području kao opštinske, međuopštinske, regionalne ili republičke organizacije koje su registrovane najmanje 6 mjeseci pre raspisivanja javnog konkursa. Jedno udruženje može učestvovati na konkursu samo sa jednim predlogom programa. Minimalni iznos za finansiranje, odnosno sufinansiranje jednog programa je 30.000, dok je maksimalni iznos 500.000 dinara. Sredstva se dodeljuju za programe koji će biti realizovani najkasnije do kraja godine, a sve projektne aktivnosti moraju biti realizovane na teritoriji opštine Prijepolje. Konkursna dokumentacija se može preuzeti sa zvanične internet prezentacije opštine Prijepolje, a prijave se podnose do srede 3. jula. Učenice i učenici osnovne škole Boško Buha u Ivanju iz nekoliko predmeta su stigli do najvišeg državnog nivoa takmičenja. Najuspješniji su bili iz književnosti, biologije i šaha, u kom su nastupali pojedinačno i ekipno. Na republičkom nivou su imali predstavnika i na saobraćajnom takmičenju.
Osnovna škola Boško Buha u Ivanju, iako spada u red manjih škola po brojnosti učenika, svake godine ima svoje predstavnike i predstavnice na republičkim takmičenjima. Talenat i znanje ove školske godine pokazali su na književnoj olimpijadi u Sremskim Karlovcima. Ove godine dvije učenice su otišle na državno takmičenje i na regionalno smo imali po četiri mjesta ove školske godine. Na državnom takmičenju su bili izuzetno dobri, Slađana je, znači, baš bila pri vrhu, od 20 bodova imala je 17. Tu nam je za malo umaklo nam je za malo treće mjesto, ali dobro. Uglavnom su bili dobri, vole da uče, da rade i kvalitet se stvarno isplatio. Srpski sam također prošle godine išao i onda mi je ove godine bilo mnogo lakše da idem na takmičenje, pošto ima i dosta dela iz prošle godine, od prošle godine, i onda sam se i na srpski pravila i uspela da dođem do republičkog nivoa. Osim iz srpskog jezika, vrednim radom Slađana Divac stigla je i do republičkog nivoa takmičenja iz biologije. Volim biologiju, takmičim se od petog razreda, ali evo sad jedino u osmom razredu sam uspjela se plasiram na republičko, isto od sedmog književnu olimpijadu. Zanimljivi su mi predmeti i idem na takmičenje. Ekipno i pojedinačno nastupali su i u šahu. Predstavljali su svoju školu na republičkom takmičenju u Pirotu. Šah sam naučio da igram sa dedom i na opštinskom sam pokazao dobre rezultate, pa sam išao i na okružno i na republičko. I onda sam ga još više zavolao i krenuo sam na vežbanu. Šah sam naučila da igram prošle godine, deda me naučio i onda tako sam odmah mi se dopao i odlučila sam da se prijavim na takmičenje, pa pošto sam i prošle godine postigla rezultate, odlučila sam i ove na takmičenje da idem i prošla sam na republičko. Na opštinskom sam osvojila drugo mjesto i na okružnom, a na republičkom nisam osvojila ni jedno mjesto. Bili smo dva dana tamo. Prvi dan smo, kako zove, igrali ovi pojedinačno što su išli, drugi dan su išli ekipno i obilazili smo grad. Bilo je lijepo i upoznali smo puno novih drugara i sve je bilo stvarno fantastično. Dobro, a to u Pirotu, jel se tebi više Pirot sviđa? Pa ne baš, ono, lijep je grad, ali ipak je Prijepolje lepše. Osim u šahu, Elma Ropčanin je stigla i do okružnog takmičenja iz biologije i književnosti. To me motiviše da napredujem i sljedeće godine i da se još više potrudim i da se još više zalažem za te oblasti koje volim, kako bih uspjela da ostvarim veći uspjeh. Umeće na biciklu koje vozi od četvrte godine i poznavanje saobraćajnih pravila pokazao je učenik petog razreda Rade Janković, koji je školu predstavljao na republičkom saobraćajnom takmičenju u Beogradu. Na republičkom takmičenju smo bili dva dana i prvi dan smo radili testove, a drugi dan smo bili na poligonu i na gradskoj vožnji. Bio sam 10 iz od dečaka iz mlađe kategorije, imao sam 260 poena od 300. Verujemo da će ovogodišnji uspjesi biti podstrek za đake da i sljedeće godine ostvare rezultate na takmičenjima. Od 1. jula vozači u Srbiji moći će vozačke dozvole od MUP-a da dobiju i poštom na kućnu adresu, navodi se u izmenjenom pravilniku o vozačkim dozvolama, koji je donet 13. juna, a danas je objavljen u službenom glasniku Srbije. Prilikom podnošenja zahtjeva za izdavanje vozačke dozvole, podnosilac će birati hoće li dozvolu preuzimati u prostorijama MUP-a ili dostavom na adresu prebivališta. Troškove dostavljanja vozačke dozvole na kućnu adresu snosi podnosilac zahtjeva, a dostavljanje obavlja Pošta Srbije. Nakon preuzimanja vozačke dozvole preko pošte, podnosilac zahtjeva dužan je da uništi isteklu vozačku dozvolu, dok se posle preuzimanja vozačke dozvole u MUP-u stara dozvola poništava i vraća vozaču, navodi se u pravilniku. U biblioteci Vukaradžić u Prijepolju u petak će biti održana promocija knjige Rat i mir kapetana Reka, autora, profesora i publiciste iz Crne Gore, Buda Simonovića.
Knjiga govori o Amiru Reku, nekadašnjem kapetanu Jugoslovenske narodne armije, koji je u ratnom vihoru 1992. godine, kojim je bila zahvaćena Bosna i Hercegovina, odabrao da bude čovek, tako što je odbio da izvrši naređenje o čišćenju jedne ratne teritorije naseljene srpskim življem i na taj način sigurne smrti spasao 44 Srba iz obližnjeg sela Bučje. Učinio je to samo 3 dana, pošto su mu pripadnici paravojne policije Republike Srpske ubili majku, dedu i 5 najbližih rođaka. Promocija knjige zakazana je za 18 sati. O knjizi će govoriti autor Budo Simonović, pesnik Slobodan Vučinić, kao i glavni lik ove knjige, kapetan Amir Reko, a bit će prikazani dokumentarni film Makedonac, autentično filmsko svjedočanstvo o ljudskosti i junaštvu kapetana Reka. Gradski halo taksi. Brzo, tačno, sigurno i profesionalno. Od 5. do 20. juna u S-Commerce marketima. Dav gel za tuširanje više vrsta 250 ml 169. Lenora mekšivač za veš više vrsta 1,9 litara 299. Kamelija toaletni papir dvoslojni 18 rolni 229. Petak nas očekuje pretežno sunčano vreme sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 28 stepeni. Lokalno je moguća pojava na oblačenja koje može prouzrokovati kišu sa grmljavinom u pojedinim delovima Prijepoljske opštine. Slično vreme zadržat će se i u danima vikenda, prognoze su meteorologa. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Zašto je u budžetu opštine Prijepolje u prošloj godini ostalo nepotrošeno 109 miliona dinara? Suficit je posljedica lošeg planiranja investicija, od kojih neke nisu ni započete, a dobar deo ugovorenih nije u potpunosti realizovan. Više od polovine ženskih aktivističkih grupa doživjelo je nasilje na internetu. Podaci su istraživanja organizacija One World Platform i Alternativnog centra za devojke iz Kruševca. Na humanitarnoj akciji ispred Doma kulture u Prijepolju prikupljena sredstva za lečenje 11-godišnje Amine Mulaganović. Opština Prijepolje, nakon što je poništila prvi, ponovo raspisala konkurs za finansiranje i sufinansiranje programa udruženja čija je oblast delovanja pomoć osobama sa invaliditetom. U petak pretežno sunčano vreme sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 28 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala na pažnji. Ostanite uz naš program. Prijatno.